Svečanoj akademiji su prisustvovali predstavnici općinske, izvršne i zakonodavne vlasti, boračkih organizacija, javnih i privatnih preduzeća i ustanova i brojni građani. Na Svečanoj akademiji o važnosti obilježavanja 25. novembra i o trajnim vrijednostima koje je iznjedrio Zavnobih govorio je predsjedavajući općinskog vijeća Ibrahim Jahić Čiko. Na sjednici su pročitane brojne čestitke, a Dan državnosti svim građanima Bosne i Hercegovine na svečanoj sjednici čestitao je i načelnik općine Mehmed Mehinović.